Vanredna sednica štaba za vanredne situacije održana je sinoć kasno i donete su određene odluke. Sve nadležne službe su i tokom današnjeg dana na terenu. Javno-komunalno preduzeće Naisus će tokom dana isprati kanalizacionu mrežu. Institut za javno zdravlje je tokom jučerašnjeg dana izvršio ispitivanje analize vode. 30 uzoraka je uzeto i ono što ovom prilikom želim da poručim da voda nije kontaminirana. Bilo je različitih spekulacija u prethodnom periodu. Voda je ispravna i hemijski i bakteriološki za piće. Tokom današnjeg dana Institut za javno zdravlje će izvršiti i kontrolu kvaliteta ambijentalnog vazduha, pre svega kako bi iz zdravstvene ustanove Lira i deca iz vrtića Kolibri mogli da nesmetano se vrate svojim, da kažemo, i obavezama i redovnim aktivnostima. Tokom dana ćemo dobiti konkretnije informacije. Neprijatni miris se širio iz kanalizacione mreže i taj miris će tokom i današnjeg dana biti neutralizovan. Mi smo preduzeli mere predostrožnosti kako bi sve službe i angažovali, kako bi se ispitale sve okolnosti, kako ne bi nastale štetne posljedice i štetna dejstva po život i zdravlje ljudi. Toga za sada nema, ali opet kažem, tokom dana ćemo dobiti i konkretne informacije i što se tiče i kvaliteta vazduha, mada je to sekundarna stvar. Primarna stvar je neprijatni miris koji se širio iz kanalizacije. To će se ispitati šta je dovelo do toga. U sve ovo uključeni su svi nadležni organi, čak i javno tužilaštvo, da vidimo zbog čega je došlo do ovoga i nakon toga ćemo imati i konkretnije informacije.